U sedmom kolu Omladinske lige Srbije ekipa Omladinaca Radničkog dočekuje u subotu od 13 sati na pomoćnom terenu gradskog stadiona ekipu Vojvodine. Kako je na današnjoj konferenciji za novinare rekao Jovo Čučković, trener Omladinaca, ekipu očekuje težak meč sa ekipom jednog od najvećih klubova u zemlji. Vojvodina je poznat klub i dobro rade sa mladim selekcijama, imaju uslove, imaju širu bazu, imaju celu Vojvodinu i tako, ima talentovanih dečaka. Međutim, mi ulazimo u utakmicu bez nekog respekta, kao i ove dosadašnje utakmice. Mislim da ako ponovimo dosadašnje igre, da imamo realne šanse da uzmemo bod, čak i tri boda. Darko Vasić, kapiten ekipe, nakon odsustva vraća se na teren, ali Čučković je istakao danas da se sada suočavaju sa drugim problemima. Vasić je odsustvo, nije trenirao 8 dana, 10. Igraće i imamo problem sa Đorđevićem koji je dobio crveni karton, plus Uroš Filipović koji se vraća na teren, ali još nije potpuno spreman pa ćemo da krene sa klube. Kako obaveštavaju iz fudbalskog kluba Radnički, na sutrašnjoj utakmici Omladinaca ulaz se neće naplaćivati.